Protekla 4 dana Tuzlanski kanton bio je mjesto održavanja 17. civilne NATO vježbe. Terenske vježbe odvijale su se na nekoliko lokacija u općinama Lukavac, Živinice i gradu Tuzla. Timovi iz 34 zemlje pokazali su znanje i vještine spašavanja civila i materijalnih dobara u vanrednim situacijama, poput zemljotresa, nuklearnog incidenta, rudarske, saobraćajnih i drugih nesreća. Dodjelom priznanja nacionalnim timovima te zaslužnim pojedincima okončana je ceremonija zatvaranja vježbe Bosna i Hercegovina 2017. koja je više nego sve prethodne ukazala na značaj timskog rada te potrebu primjene naučnih metoda kod spašavanja unesrećenih. Bosna i Hercegovina kroz sve ove celokupnu ovu vježbu sa svojim operativnim kapacitetom i sistemom civilne zaštite pokazala kao jedna dobro organizovana služba koja može na jedan zadovoljavajući način da odgovori katastrofama, s tim da moram isto tako da budem korektan i realan, da ima još dosta toga što mi trebamo i uvježbavati i unutar Bosne i Hercegovine. Prije godinu smo počeli pripreme za vježbu. Više od 1200 učesnika iz 34 zemlje. Vidljiv su znak saradnje koji se može postići kroz ovakvu vježbu. Pored domaćih nacionalnih snaga potrebno je povećati regionalnu saradnju. Mi kroz ove vježbe povezujemo različite nacije. Vježba je komplikovana, pa su osim domaćih timova učešće u njoj uzeli oficir za vezu Europske unije, Ujedinjeni narodi i tako dalje. Održali smo i seminare tokom vježbe te podijelili tako najbolje lekcije i iskustva. Vježba Bosna i Hercegovina 2017. koštala je 767.000 konvertibilnih maraka, od čega je NATO savez učestvovao sa 200.000, a Bosna i Hercegovina sa ostatkom potrebnog novca. Planirana je organizirana vježba na taj način da se zadovolje svi logistički, organizacijski i tehnički aspekti, i ovo se odnosi na direktne troškove u vježbi i odnosi se na pripremanje lokacija, obezbeđenje hrane, transporta i drugih logističkih potreba. Shodno tom planiranju i broju učesnika i njihovim potrebama, sredstava će još preostati. Karakteristika pokaznih vježbi bila je da timovi od spasilaca 5 i više zemalja djeluju zajednički uz podršku stručnjaka Europske unije, Ujedinjenih naroda i drugih, te uz pomoć savremenih naučnih dostignuća. Radi se, kako se moglo čuti na završnoj preskonferenciji vježbe, o primjeni projekta NIX koji su Bosni i Hercegovini donirale Sjedinjene Američke Države, a u saradnji sa NATO-om. Provodit će se 4 godine, tačnije do 2020. s ciljem uključivanja naučnih radnika u domaći sistem civilne zaštite. Izneseno je i zadovoljstvo što su članovi timova prilikom vježbi ostali nepovrijeđeni, uprkos tome što su one bile često složene i opasne po život, te otišli kući sa lijepim utiscima za koje su se pobrinuli vrijedni domaćini.